Humanitarna akcija Magnet za ljubav u cilju nabavke opreme za Institut za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine privukla je veliki broj organizacija, agencija, javnih ličnosti i medija. Akciju je podržao i Fudbalski savez Srbije. Fudbalska reprezentacija Srbije snimila je i promo spot akcije. Plemenita akcija, svakako i prvi smo tu i sportisti i fudbaleri, naročito svi smo tu za takvu akciju kao što je ova. Da se kupe aparati za lečenje dece, što je vrlo važno i nadamo se, mi prvo ćemo biti primer i uplatiti novac i nadam se da će svi da nas prate. Organizatori akcije i osnivači fondacije Magnet za ljubav su kompanije MK Group i TDS Services zajedno sa Institutom za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine. Mi smo, mogu i to da kažem, još uvijek daleko od cilja, trenutno je prikupljeno nešto preko 300.000 evra, ali je naš cilj da se prikupi 750 kako bi se nabavio uređaj za magnetnu rezonancu, jedan specijalni inkubator i dodatna oprema koja je neophodna da bi se vršila jedna precizna i moderna dijagnostika. Planirano je da se akcija završi do kraja marta, do kada se očekuje prikupljanje neophodnih sredstava za nabavku magnetne rezonance, čime će se omogućiti da se pregleda više dece za manje vremena i to bez korišćenja kapaciteta Instituta za onkologiju i Kliničkog centra Vojvodine, kako se to sada radi, naročito kada se uzme u obzir da dečija bolnica godišnje zbrinjava oko 800.000 mališana.